Predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu veruje 78% Rusa, dok 80% njih odobrava njegove aktivnosti, pokazala je anketa Fonda za javno mnijenje. Prema dobijenim podacima na pitanje o povjerenju u ruskog lidera pozitivno je odgovorilo 78% ispitanika, dok je udeo oni koji su imali drugačije mišljenje 13%. Anketa je također pokazala da 80% Rusa veruje da Putin dobro radi svoj posao, dok 9% ne podržava njegov rad. U anketi je od 20. do 22. oktobra učestvovalo 1500 ispitanika iz svih regiona Rusije.